U Republici Srbije je do 15 časova 15. maja 2020. godine registrovano ukupno 10.438 potvrđenih slučajeva. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 5.873 osoba, od kojih su 64 pozitivne. Nažalost, preminuo je još jedan pacijent, a na respiratorima je 20. Hospitalizovano je ukupno 837 pacijenata. Do sada u Srbiji je testirano 168.670 pacijenata.